Povodom dana rumunskog vlaškog jezika, koji se obeležava poslednjeg dana avgusta, u Narodnoj biblioteci Bora održana je tribina pod nazivom Naš rumunski vlaški jezik, most preko Dunava. Na tribini se govorilo o značaju i problemima očuvanja rumunskog vlaškog jezika u istočnom delu Srbije. Prikazan je i dokumentarni film o očuvanju jezika i identiteta Vlaha, Rumuna istočne Srbije. U kulturno-umetničkom programu učestvovali su članovi kulturno-umetničkog društva Polet iz Metovnice i vokalni solista Jelka Marjanović. Organizator manifestacije je Društvo za kulturu Vlaha, Rumuna, Severoistočne Srbije, Ariadne Filum.